Uvertira za po mnogo čemu presudnu bitku za Slavjanski Kramatorsk bit će borbe za Bahmut. Počeće za koji dan jer ruska vojska i armije Donbaskih republika samo što nisu potpuno ovladale Pokorovskim, Semigorjem i Veselom dolinom, naseljima koje su svoje vrsne kapije za nadiranje prema Bahmutu i njegovom uzimanju u poluobruč. A poluobruč je tačka na kojoj se urušavala ukrajinska odbrana Severodonjecka, Lisičanska i Severska, kao i odbrana gradiće Novoluganskoje i Uljegorskoje termocentrale koje Ukrajinci ne kontrolišu od 26. jula. Po procenama, udar na Bahmut može početi i pre nego što savezničke snage preuzmu kontrolu nad susednim Soledarom. Kako god krenuo dalji razvoj događaja, funkcioner Donjecke republike, Danil Beznosov, izjavio je da će cela teritorija DNR-a biti oslobođena do kraja avgusta, a ona uključuje i Bahmut, i Soledar, i Kramatorsk, i Slavjansk. Najkasnije do polovine avgusta eksplodiraće i Južni front, možda i ranije, ako se kijevska hunta usudi da se upusti u rizik onoga što sama naziva bitkom za Herson.